Zdravo svima, moje ime je Damir Hanč, dolazim iz Sarajeva, imam 20 godina. Student sam prve godine mašinista na Internacionalnom univerzitetu u Sarajevu. Moje aktivnosti tokom pandemije su počele sa osvajanjem zlatne medalje na Bosnian Science Project Olympiad sa projektom antismogna raketa. Uporedno s njime pisao sam maturski rad na temu Ishrana u svemiru. Odlučio sam se prijaviti na takmičenje COVID-a sa idejom Corona App i na nasljedno takmičenje upravljanja kratkometražnih filmova sa filmom Dream. Nedavno sam polagao ispit za radioamatera u klubu E73 FRS i polagao sam specijalizaciju u ronjenju u SSI centru za nauka o ronjenju. Također, tokom pandemije počeo sam se baviti alpinizmom, gdje sam prvi put otišao na feratu na planinu Veleš. Pozdrav!